Pozdrav svima. U prošlom videu govorio sam o tome što je digitalni ekosustav. Objasnio sam da digitalni sustav nije jedna aplikacija, nije jedna društvena mreža i nije jedan alat, već je to način na koji svi digitalni elementi povezani zajedno daju vrijednost. Danas želim otići korak dalje, jer možda vam izgradnja digitalnog ekosustava zvuči previše, kao prevelik zalog. Iskreno razumijem to. Nekad su takve sustave gradile uglavnom velike kompanije. Google, Amazon, Apple, Meta, Microsoft. Mi ostali uglavnom smo koristili njihove društvene mreže, tražilice, marketplace platforme, aplikacije, alate itd. No, danas se događa zanimljiva promjena. Sve više kreatora, freelancera, malih poduzetnika, proizvođača, vlasnika online projekata shvaća i želi i počinje razmišljati o kreiranju vlastitog manjeg digitalnog ekosustava. Ne na razini velikih korporacija, ali dovoljno da cijela online prisutnost ne ovisi više samo o jednoj platformi. I tu dolazimo do pitanja, što ako netko ne želi ili ne može sve to graditi sam od nule? Jer realno nije jednostavno povezati web stranicu, društvene mreže, newsletter, zajednicu, web shop, sadržaj i sve ostalo što danas ulazi u ozbiljnu online prisutnost. Upravo zato me zainteresirao jedan projekt koji osobno pratim i u kojem sudjelujem. Projekt se naziva SF-T21 Business Concept. Ono što mi je kod ovog projekta posebno zanimljivo je upravo ideja digitalnog ekosustava s kojim planiraju izaći na tržište. Franšizer, dakle njihov partner, će dobiti kroz franšizu SF-Net društvenu mrežu, SF Shop web shop i proizvode i SF Office, dakle dashboard, odnosno kontrolnu ploču. Svi oni će biti povezani u jedan jedinstveni digitalni ekosustav. Dakle, ideja nije imati samo još jedan alat, nego više povezanih elemenata u jedan digitalni ekosustav. Upravo zato ova tema se dobro nadovezuje na ono o čemu sam već govorio na svom YouTube kanalu. To je online poslovanje, zajednica, digitalni ekosustavi, povjerenje i novi poslovni koncept. Naravno, ovo nije video u kojem ću ulaziti u sve detalje. Ovo je više uvod u temu i objašnjenje zašto me SF-T21 Business Concept zainteresirao kroz priču o digitalnim ekosustavima. Jer kao što sam vam rekao i prije, kada promatram neki projekt ne gledam samo jednu stvar. Postoje neka bitna pitanja koja zahtijevaju odgovor. Ne gledam dakle samo koji je proizvod, mogućnost zarade i tako dalje. Pitam se tko gradi sustav, kakva je vizija, koja je misija, postoji li zajednica, postoji li dugoročna struktura, može li ovo biti novi model online poslovanja i tako dalje. Za one koji su prvi puta ovdje, moje ime je Filip Dorić, pratim i dokumentiram teme vezano za digitalno poslovanje, digitalne ekosustave, zajednice i nove modele interneta. Ako vas zanima više o ovoj temi, možete mi se javiti direktno na Facebooku ili se pretplatiti na newsletter. Link ću ostaviti u opisu videa u prvom komentaru. A ako vam je video bio koristan, zapratite kanal jer ću ovu temu objašnjavati korak po korak u narednom periodu. To bi bilo sve za danas. Do slušanja i gledanja. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav svima.